Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala sayyidina Muhammed wa ala alihi sayyidina wa nabiyina Muhammed. Kada se na početku zahvali smo dragom Bogu što smo se lijepo i ove godine sabrali i donosim salavat na pejgambera dragu s kojim ćemo se ako Bog da jednog dana vidjeti i sjeliti. Na početku da proučimo fatihu dvojci ljudi, batonaca, ratnih vojnih invalida koji više nisu sa nama, Sinanović, Samir Šećerko i Ljevaković Edin, ratni vojni invalidi, obodvojica 72. godište, koji su nam tokom ljeta preseli na Hiret. I ja, eto, iskreno se nadam i od srca molim Allaha da im dadne ono što je najljepše za njih i da se, ako boda, jednog dana oni će svjedočiti da smo se lijepo družili na ovom svijetu, pa da se, ako boda, jednog dana i na onom svijetu okupimo da se družimo, jer zapamte, samo istinsko druženje i prijateljstvo, nešto što dragog Allaha posebno raduje i vi znate da će prijatelj za prijatelja moliti šefat i tako dalje i tako dalje. Na početku, znači, da sve naše šehide i naše saborce koji više nisu sa nama, jedna fatiha. Sjelo će se vremenom onaj obirati. To je tako emir Allahov i do određenog dana, pa a mi koji smo tu još uvijek da smo doći da ako voda ostanemo na tom putu i da bude se kako treba, da ostanemo dostojanstveni. Ja ću samo, znači, na početku da poselam i našeg dragog Fatmira, on ima titula svakakvi, magistar, ovih dana doktor, ako voda, jel tako, brzo je i to sve, iz Tuzle je došao čovjek iz drugog kraja Bosne i Hercegovine, daleko je Tuzla, jel da mi imamo, daleko je Tuzla, i hvala mu, njemu je pripala čast ove godine da otvori Muhabete, serijal Jesen, zima, proljeće. 2011. smo počeli ovaj projekat, i evo, hvala dragom Allahu, evo, došla je i 2015. za nekoliko dana bit će i 16. Znači, ja vam samo u nekoliko teza kažem otprilike ko bi mogao biti u narednom periodu. Znači, očekuje nas već iza ovoga Aldo Husenagić, vi znate ko je to, čovjek koji je pisao knjigu o Naseru i naprijed nekoliko dokumentarnih filmova, jako zapaženi, bit će to jedna velika paralela, interesantna prezentacija, izuzetno posjećena, ako bude, zato što će moderator doći iz Siska, čovjek koji uređuje ovaj žurnal, Ismet Isaković, naš prijatelj, a Aldo će to predstaviti sve ono što je do sada uradio, jer čovjek koji jaista istinski se trudi i radi i objavljuje. Biće tu izložba Meka u doba poslanika, Esmir je, docent doktor Esmir je obećao da će doći ovdje i za nas napred prezentaciju ovdje u muzeju, znači biće to cijelo večernje naše druženje, da rastabirimo sve najveće detalje, pa kad nas Allah pozove sebi opet ugoste na umru i nahađ, da znate gdje kad budete stali, šta je čija kuća bila i gdje su neki kuranski ajeti objavljeni, zaista je to emotivno kada insan zna. Ja se sjećam kad sam ja bio zadnji put na hađu, kažem nekom svijetu, ovo je rekao to, pa onaj kad insan ima pusti suze i tako. Znači, već imamo tu i pozorišnu predstavu, dolazak nekih generala, ljudi iz kulturnog, javnog, političkog života, i ako Bog da, teče ovo do nekog određenog dana, pa ćemo, ako Bog da, da se što više družimo. Ja vas molim na početku da dolazite i da se učestvujete, da uključite se, da ne bi dužio puno, mene stalno viđate, evo da kažem da predam riječ našem Fatmiru dragom, da ga Allah nagradi koji je došao. Dugo godina mi ćemo planiramo i evo, Allah je dao sad hajli da bude, da započnemo. Kod nas se svi lijepo osjećaju. Kad se završi ovo srećešno, da je ono oko srca to dođe. Vada to je istinski, došlo se i družimo se i to vada tako Allah dadi neku inekciju dobrote oko srca, pa ćeš tako se osjećati i ti, a i mi ćemo ako da posle našeg Fatmira. Znači, još jednom hvala vam i Fatmire, kako vam kažem, na tebe riječ. Selam aleikum. Bosna je naša njiva i mi smo za tu njivu odgovorni. I zato se okupljamo. To što se oko naše Bosne kao naše njive ne okupljamo koliko bi trebalo da se okupljamo, jeste izraz naše zabrinutosti. Vi znate
da ja nisam Šaban Šavlić pa ne mogu pjevat. Niste vi jedin Džeko pa da možete Šabana Šavlića kitit sa po 100 eura ako što izašao taj videoklip. Ja vam mogu pričat o onome čime mi možemo biti zadovoljni, čime nismo zadovoljni i šta možemo uraditi da se te stvari mijenjaju. Totalna je podvala da ne treba raditi ništa. Kako sad unutar jedne porodice ti možeš pustiti da ti djeca landaraju kako hoće, da ti je zapuštena kuća, da ti je zapuštena okućnica, ne možeš pustiti. Moraš misliti i na budućnost, ako prokišnjava da popraviš. Ako je njiva zarasla da je opleviš i središ i usašoviš. Sve su to obaveze kakve ima insan kao jedinka i kakve mora da ima narod. E, nas su pokušali prevariti da je Bejagi demokratija kad je tebe šta briga. Ne može biti šta me je briga za moj narod. A pogotovo ne može biti šta me je briga za narod koji je pretrpio to šta je pretrpio. E, pošto smo mi jedan dio poratni živjeli pod tom na neki način obmanom da je demokratija to šta me je briga, mi smo s nekim stvarima nezadovoljni, neke stvari smo pogubili, neki konci nisu kako treba uvezani i mi hoćemo o tome da razgovaramo i o tome da brigu brinemo. Kad se završio rat, rečeno je vama i rečeno je narodu da je Bosna odbranjena. I htjela je može biti vlast da kroz tu rečenicu Bosna je odbranjena sebi uzme neke lovorike, ali se postigao jedan pogrešan efekat jer smo razumjeli da mi Bosnu ne trebamo više braniti. Biva odbranjeno je, završeno je, stoji Bosna, stoji narod i nema tu više nikakvog posla. Nije istina, ja vam kažem sad, nije istina da ikad ti možeš kazat Bosna je na zelenoj grani i ne treba ništa više da radimo. Pa jel ti ikad ko roditelj možeš pomisliti da tvoja briga o tvojoj djeci nije kontinuirana, nije stalna i nije svakodnevna. Roditelj legne sa mišlju o djetetu, ustane sa mišlju o djetetu. E tako se brine briga i o narodu i o zemlji. E pa kažem zato što smo mi nasjeli pomalo na te lovorike, mnoge stvari su se pogubile i krenule su u negativnim pravcima. Ali činjenica da hoćemo o tome da razgovaramo, činjenica da sad mi o tome pričamo, činjenica da se vi ovdje okupljate u velikom broju, jeste dakle dokaz da mi nećemo tek tako da prepustimo svoju zemlju i ogromne žrtve koje su date za našu državu da prepustimo toj podvali da ne trebamo brinuti brigu. Ima mnogo tamnih stvari, ima mnogo svjetlih stvari. Ne može se stvarnost Bosne posmatrati ni u jednom, ni u drugom pravcu. Recimo, činjenica je da mi poslije toliko godina znamo danas odakle pušu vjetrovi i znamo da Bosni i dalje hoće da dođu u glave oni koji su to od uvijek htjeli. Kad gledaš kroz historiju, kad gledaš 92. kad gledaš tog rata, kad gledaš poraće, ti moraš neke paralele uspostaviti. Jel nam nisu dali u toku rata pravo na odbranu? Jel nije samo armija Republike Bosne i Hercegovine imala naoružanje? Kaže, nisu imali i drugi. Nije istina, dolazilo je drugima. Ali ovdje je bila blokada, što? Pa da bi Bosna bila poražena. Da bi izgubio sve šanse da se braniš i odbraniš. I Bosna je odbranjena. Što znači kad je narod jedinstven, kad narod zna koliko je sati, kad narod zna gdje počinje i gdje završava priča i u vjerskom i svakom drugom smislu, onda nema poraza. I zato se dogodilo da onaj plan koji je bio skrojen da Bosna se podijeli
i da Bosne nestane, nije uspio. Zašto? Zbog armije Republike Bosne i Hercegovine i kraj priče. Da nije bilo armije Republike Bosne i Hercegovine, da nije bilo odlučnog otpora, da nije bilo insistiranja ratnog rukovodstva našeg, stvari bi se drugčije završile. I šta se time dobilo? Dobio se jedan sjajan temelj da se kuća gradi. E, poslije će se desiti da smo mi previše vjerovali, ja to hoću vam kazati, da nikad ne vjerujete, previše u to šta nam međunarodni mentori poručuju. Demokratija, tranzicija, period tranzicije, demokratizacija, depolitizacija i šta se dobilo sa svim ovim, vi ste to slušali u ovih 20 godina koliko hoćeš puta, depolitizacija, demokratizacija, tranzicija. Dobila se jedna podvala i prevara da ono što smo mi, zapravo što ste vi, odbranili svojim tijelima, što je odbranjeno životima šehida, da je uglavnom pogubljeno i dobrim dijelom pogubljeno u vremenu te Kobeak tranzicije. Pa si dobio reformirano pravosuđe, reformirane medije, reformirano ovo, reformirano ono i gubi se suverenitet, gubi se ono što je odbranjeno. Što znači, oni su nastavili rat, ali drugim sredstvima. Razna su sredstva. Jedno sredstvo je popis. Da bi ti pobio 300.000 ljudi ili 300.000 Bošnjaka, treba ti 300.000 metaka. Treba ti čitav rat. Trebaju ti ogromne pare da ubiješ 300.000 ljudi. Ali ti kažeš, mi ćemo napraviti popis i mi ćemo prekrižiti 300.000 ljudi. Recimo, ja govorim, to je jedna od operacija. Kako ćeš pobiti ili izbrisati 300.000 Bošnjaka? Za nas isto, da li nam ubio čovjek ili ga prekrižio, njega nema. Ali popis je, recimo, smišljen na taj način da se broj Bošnjaka umanji. Evo sad vi vidite da se vode te bitke, nema rezultata popisa, jer su naši ljudi, to je ono kad govorimo o liniji odbrane, jer su naši ljudi postali svjesni da neko hoće da nastavi genocid nad Bošnjacima tako što će realizovati genocidni popis i izbrisati 300.000 ljudi. I sad se, recimo, oko toga bije bitka. Biju se i neke druge bitke. Vi vidite da u Bosni i Hercegovini djeluje, postoji kolje Bošnjake, četnički ravnogorski pokret. Dakle, kolje ljude. U Kozluku je pripadnik četničkog ravnogorskog pokreta nekakav vojvoda zaklo povratnika. I niko nije rekao terorizam. Biva ubistvo. A ovamo ti pravi terorizam gdje terorizma nema. I naravno da su to neuralgične tačke naše stvarnosti koje mi moramo biti svjesni. Ne možemo mi sad pobjeći od toga. Ne mogu ja sad reći nema toga. Toga ima. Nisi ti mogu od 92. godine ili pod kraj 91. godine reći JNA nije četnička, a JNA metla kokarde na, onaj, na šljemove i na kape. Pa nisi mogao pobjeći od toga. Nisi mogao pobjeći od toga da se oni ukopavaju oko Sarajeva. Nisi mogao pobjeći od toga da se Srbi naoružavaju oružjem teritorijalne odbrane. Sve su to bile činjenice. Ne možeš ti pobjeći od svoje sudbine. Ne može Palestinac pobjeći sad iz Palestine. Niti može Bošnjak pobjeći iz Bosne i Hercegovine i kazat ovdje ne postoji četnički ravnogorski pokret. Ali to što postoji, nas treba da dodatno mobiliše da budemo svjesni, da govorimo istinu i da na iskustvu čijeg ste vi baštinici, dakle iskustvo koje vi baštinite, kao borci, ratni vojni invalidi, da podučavamo mlade generacije. Pa će, ako Bog da, ovo se bude razvijalo ovdje, da se dovode djeca i mladi i omladina. I nemojte da vam sad neko kaže nije mjesto tu djeci. Ma ovdje je prije mjesto djeci neg vama, Bolan. Ovdje je prije mjesto omladine neg vama. I vaša obaveza je da ovdje idući put ili svaki idući put dovede svaku po jedno dijete, jednog omladinca, da sluša ove priče. A gledajte kako smo mi pristali i prihvatili da je normalno da priča o odbrani Bosne je priča ratnih vojnih invalida. Nije. Priča o odbrani Bosne je priča naše djece.
Jer mi treba svoju djecu da odgojimo da im se ne ponovi to što se našem narodu ponovilo. A šta se za to vrijeme događa kod Srba? Događa se razmnožavanje lovačkih društava, događa se postojanje djelovanje četničko-ravnogorskog pokreta koji po svom priznanju ima 30.000 članova, imaju obuke, a vi koji ste branili Bosnu ste ponijeli neko znanje iz Jugoslovenske te narodne armije pa znao pušku rasklopiti i tako dalje. Današnji omladinac to ne zna, a njihov zna. I njihov se odgaja na ideji genocida, a mi se odgajamo na ideji zaborava. I mi se odgajamo tako što našu djecu ne učimo našem historijskom iskustvu, tako živimo, a oni svoju djecu uče onome što je bilo, kako je bilo i zapravo svojoj verziji priče istine. Evo, upravo je u Beogradu promoviran film koji se zove Djeca o stradalim vojnicima te vojske Republike Srpske, o 30, činim se, 6 porodica gdje je stradalo 3 vojnika. I oni ekskurzije vode da gledaju taj film. I djeca plaću. I žene plaću. I kaže, mi nismo ničije otimali, mi smo svoje branili. I on nema šansu, taj mladi Srbin, da čuje drugu verziju istine, jer je ovaj njemu plasirao da su oni svoje branili, a nisu otimali i nisu činili genocid. I kad gledaš sad, s jedne strane, ovam imaš šutnju, imaš neodgajanje naše djece u duhu naše tradicije odbrane oslobodilačkog rata, i tam imaš odgajanje sutra budućih mladih četnika na laži, ko što su i ovi odgojeni koji su počinili genocid na lažima, koje su plasirane od Ive Andrića preko Ive Andrića, nabijanja na kolac i ostalih konstrukcija zbog čega su oni mislili da se svete Turcima. E, to su kompleksne stvari naše stvarnosti. Dakle, to su činjenice. Da mi živimo jedan život kao da to nije bitno, gdje smo bili žrtve genocida, a oni tome pridaju maksimalnu pažnju gdje su počinili genocid kao kolektivitet, jer se nikad nisu ogradili od toga. Mi imamo odlične temelje da ovu borbu nastavimo. Borbu za istinu. Zato što smo postali svjesni, i nemojte da od toga bježimo, postali svjesni da nas neko danas, kao narod koji je bio žrtva genocida, kao, dakle, narod koji je iznjedrio armiju Republike Bosne i Hercegovine kao jedinu antifašističku silu koja je branila sve narode i građane. Dakle, da mi kao takav jedan kolektivitet postajemo žrtva prevare gdje hoće da nas povežu sa takozvanim islamskim terorizmom, a oni koji su pobornici i realizatori genocidizma, da oni budu oslobodioci. Mi to ne smijemo dozvoliti. A vi imate taj kredibilitet najjači da iza toga stanete. Što znači, ta borba nije završena za istinu. Ne može se borba za istinu boriti tako što ćemo mi živjeti odvojene svoje istine i ko Beagi ja znam šta je bilo. Dok nije zapisano, to što je bilo ne postoji. Dok nije u sistem stavljeno, to što je zapisano opet ne postoji. Mi se moramo boriti za sistem. Ja sam svojevremeno u Novim horizontima kod Hafiza Halila objavio jedan tekst o alternativnoj kulturi pamćenja. Dakle, mi ne možemo svoju djecu obrazovati kroz naš obrazovni sistem. Vidi šta je nama zabranjeno. Kao narod. Izborili se, borili se, časno izašli iz rata i mi nemamo mogućnost da svoju djecu, da moje dijete u školi uči o Srebrnici, da moje djece uči o Prijedoru, da uči o Foči, da uči o 30.000 silovanih Bošnjakinja, da uči o Urbicidu, da uči o spaljenoj Vješnici, to ne može. Pa šta onda mi treba da se s time pomirimo, da moje dijete neće učiti onome što je moj narod predeverao, a da će njihovo dijete učiti se i odgajati na tom filmu ko što je taj film Djeca i hajcat taj velikosrpski nacionalizam. Znate, možda je lakše ispričati priču koja se nama potura svih ovih godina da je sve u redu,
ali nije u redu. I mi moramo se mobilizirati upravo oko borbe za istinu. I oko širenja fronta borbe za istinu. Ta borba što ja kažem, ne treba da bude unutar vas. Vi znate šta je bilo. Znaju starije generacije šta je bilo. Ali ako bude neko stradao, pa prvo će stradat te buduće generacije. A oni ne znaju. Je li bila neki dan lepa Brena u Zenici? Jeste. Je li lepa Brena zabavljala četnike koji su vršili genocid? Je li obilazila srpske onaj linije odbrane? Jesu. Pa koja je to nesvijest nastupila u našem narodu? Pazite, ali nije to sad. Nije to sad i nije tu Zenici. Pa u Tuzli je prije 12 godina bio pun stadion Tušanj, lepoj Breni su došli. Pa je bila u Sarajevu, pa je došla sad i u Zenicu. I ta nesvijest traje, dakle, i ta naša svijest se osipa zbog te nesvijesti koja traje godinama. Ja ovo vam govorim zbog toga što mi moramo nešto mijenjati u svojoj postavci. Dakle, moramo se boriti za istinu. Jer zašto su naše žrtve bile tako velike i tako tragične? Pa zato što mi nismo znali šta se desilo u Drugom svjetskom ratu. Pa mi ni dan danas ne znamo šta se desilo u Drugom svjetskom ratu. 103.000 Bošnjaka je u Drugom svjetskom ratu po priznanju srpske historiografije i Dedijera stradalo. Nakon Jevreja Bošnjaci su najviše stradali u Drugom svjetskom ratu procentualno. 8,1% populacije cjelokupne je stradalo. I Bošnjaci su dali najveći doprinos antifašističkoj borbi od svih naroda u Evropi procentualno. Sve ofanzive su ovdje protutnjale preko Bosne i Hercegovine i Hitleru lomile zube ovdje na Bosni i Hercegovini, u Bosni i Hercegovini. Zato što ovdje bio najjači antifašistički otpor. Zato što ovdje nije bilo sluga okupatora. A onda su došli četnici, preobukli se u partizane i nakon Drugog svjetskog rata nastavili genocid nad Bošnjacima. Niko vam neće reći da je poslije 5. aprila, kad je 16. muslimanska brigada oslobodila Sarajevo, da je u Sarajevu, kad su marširali ti četnici odiveni u partizane, da je 3 do 4.000 Bošnjaka u Sarajevu pobijeno 45. 6. i ostalo. To su zatvorene stranice istorije za nas. E, pošto mi to nismo znali, zato smo nespremni dočekali 92. godinu. A mi da smo znali, pa ne bi nas stradalo 200.000, možda bi stradalo 20.000. Jer bi svaki Bošnjak imao zakopanu pušku. Jer bi svaki Bošnjak znao da se historija može ponoviti. Jer bi svaki Bošnjak svoje dijete odgajao u duhu kulture pamćenja. Pa bi znao za Šahoviće 24. godine. Pa bi znao za ta pokrštavanja koja su bila u Plavu i Gusinu kad je 10.000 ljudi stradalo i tako dalje. 1.000 ljudi pobijeno koji su odbili da se pokrste, 10.000 nasilno pokrštano. Znači, koliko ima tih etapa u našoj historiji za koje mi ne znamo? I što reče Abdullah, kaže, ovo što se sad bije bitka sve ove godine, samo se bije bitka za istinu, za verziju istine, za tekst o istini. Zato je tekst važan. Jer u tekstu piše šta je bilo. A onaj koji ima moć nad medijima, nad kulturom, nad sistemom, on će onda u glavu nekom stavljati šta je bilo i kako je bilo. A nama treba da stavi sad ovo što se sad piše upravo, da mi imamo nekakve veze sa takozvanim islamskim terorizmom. To je to što ide na nas. A mi protiv tog treba da se borimo tako što to nećemo dati. I tako što ćemo se družiti, i tako što ćemo se okupljati, i tako što ćemo biti do kraja hronično nezadovoljni time koliko se tretira u medijima, u obrazovnom sistemu, da ne govorim, ta časna borba Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tamo posla da se pristane da to bude neka marginalija. Ne, to mora biti prva stvar, glavna stvar. Ko što je njima, pazi, dejtonskom sistemu, dejtonskoj državi, aparatu, glavna preokupacija, ti upali večeras televizor, sutra televizor, za 10 dana televizor, glavni je takozvani islamski terorizam. Znači, oni se bave ratom protiv nas. Oni su opsjednuti nastavkom rata, nastavkom, dakle, borbe za istinu. A mi tu istinu ne branimo koliko bi je trebali braniti. Kad kažem mi, mislim na cjelokupan sistem. A pazite, niko tu, zašto ja ovo govorim,
Niko tu nema autoriteta ko što vi imate da ove stvari mijenjate. A vi to trebate mijenjati svojim autoritetom, učestvovati u tome. Zato što ste vi podnijeli najveće žrtve za to. I tu ne smijete pustiti da neko drugi preoblikuje to za što ste vi ginuli i stradavali. A to je časna istina. A ta istina govori da Armija Republike Bosne i Hercegovine nije nigdje činila zločine. Da je Armija Republike Bosne i Hercegovine branila i Srba i Hrvata i sve građane i nije uopšte pitala za vjeru i naciju. Za razliku od HVO-a i Vojske Republike Srpske, koji su u svome programu imali genocid. I ne možemo biti isti. A oni hoće da budemo isti. A kako ćemo biti isti? Tako što će oni izmisliti da mi imamo nekakve veze sa terorizmom. E, ovo je stvarnost. Od te stvarnosti, sad možeš ti kazati svaku ovdje pojedinačno, ja neću za to da znam. A to ne moraš znati. Ali mi smo kao narod obavezni prema svojim žrtvama, prema istini, obavezni da se za ovo borimo. Dakle, ne možemo mi sad pustiti kraju lađu, pa pustiti, dozvoliti tu strašnu drskost da niko ne hapsi ni jednog od 30.000 četnika, a da svako malo se dešavaju te antiterorističke predstave, zapravo jedan cirkus, da uhapsiš nekog, pa kažeš on je htio da Bajagi napravi napad za Novu godinu u Sarajevu, onda ga za dva dana pustiš. Pa znaš koliki je to, kolika je to taj raspon između takve optužbe i tog da si ga pustio za dva dana na slobodu. Onda ili su to dunđeri koji to rade ili su to zlonamjernici. Ali kako god, to nama govori da mi imamo posla sa onima koji nas neće ostaviti na miru. Znači, to je istina. Nema nama mira. E kako mi da sad gradimo front odbrane? Tako što ćemo se boriti za istinu. Znači, zato što jest i kako jest. A kako ćemo se boriti? Tako što ćemo ovakva sjela umrežavati i razvijati i dovoditi mlade generacije i boriti se za ovaj aspekt o kome sam ja govorio, dakle, ta alternativna škola kulture pamćenja. Ne mogu naša djeca učiti u ovim školama jer im ovaj državni aparat ne da. A šta mi možemo raditi? Ko što ima mektepska nastava, nek se tako napravi, može to biti i sa vašeg nivoa, da kažeš evo Zedo Kanton, nek se naprave časovi naše oslobodilačke historije. Da naša djeca čuju šta je bila operacija Vlašić, da pogledaju filmove Avde Husejnovića, da se pročitaju neke knjige, da se održe određena predavanja. I to je taj lanac koji je normalan. Jel pazite sad, da nije bilo ko što je bilo, pa je Dejtonski sistem i Dejtonski sporazum bio kompromis. Znamo sve šta je rahmetli predsjednik rekao. Kaže, nepravedan mir, bolji od rata, u redu. Znamo i da je prisiljen da stavi potpis na Dejton. Jer desila se Srebrenica, opsada Sarajeva, prijetnje, da ne ulazimo sad u taj. Pa smo mi morali prihvatiti neke, što se kaže, gorke pilule. Ali da nije tako bilo, šta bi bilo normalno? Evo, ovako postavimo. Vi znate, svi imate, uglavnom ste stariji, i znate kako je bilo u Titinoj Jugoslaviji, ti si imao historiju, pa učiš o Kozari, o Sutjesci, o ovom onom, učilo se o to. Bilo bi sasvim normalno da naša djeca u okviru časova historije uče o toj časnoj, velikoj epopeji, o toj odbrambeno-oslobodilačkoj borbi Armije Republike Bosne i Hercegovine. To je bilo normalno. A mi smo sad prihvatili da je normalno to što nije normalno. Dakle, hajmo gledat po kriterijima kako bi to bilo normalno. Bilo bi normalno da se održavaju historijski časovi u povodu raznih događaja. Bilo bi normalno da ekskurzije, pazite, naše ekskurzije, evo ja znam, iz prve ruke ima, idu umjesto da obiđe Srebrenicu, da obiđe recimo neka druga mjesta gdje su se bile velike bitke, ili da obiđe naše kulturno-historijsko blago, Radimlju u Stocu da obiđe i tako dalje, naša djeca idu da gledaju međede u Zoološkom vrtu u Zagrebu.
Ekskurzija ide u Pulu, pa će u Puli malo da sjede, pa će otići u Zagreb pa da gledaju životinje u Zagrebu. A neće obići Bosnu i Hercegovinu. 90% je takvih ekskurzija. Te rijetki primjeri su, kao što je bila jedna osnovna škola iz Sarajevske općine Stari Grad, otišli su u Srebrenicu. Ondašnje ekskurzije u Titinoj Jugoslaviji su išle da obiđu Sutjesku, Tjentište i šta ti ja znam, Mrakovicu. Srpske ekskurzije obilaze srpske spomenike. Naše ekskurzije obilaze Međede. I to nije normalno. Ja to govorim zato što moramo se učiti da kritički razmišljamo da bismo kroz tu kritiku mijenjali stvarnost i da ne budemo zadovoljni time što nam je ponuđeno. Pazite, šta god, evo sad ti gledaj svoje domaćinstvo. Ima vas živi u kući, ko što ja živim. Ti vas da gledaš šta bi mogao napraviti bolje na svojoj kući, oko svoje kuće, šta ne valja, šta treba popraviti, šta treba izgraditi. Ja vas pozivam da takav odnos mi moramo graditi prema narodu svome. Da vidimo šta tu u našeg naroda ne valja i šta može biti bolje. Evo, ove stvari nisu dobre. Ove stvari moramo mijenjati. A kažem, vi imate taj kredibilitet moralni i historijski, da ne kažem obavezu, da i za te promjene stanete. A mi za tu promjenu se moramo boriti. Jer ako se ne budemo borili, mi ćemo ostati narod bez pamćenja. I tu nema ništa opasnije. Zamisli, ne do Bog, tebi koji individuje se desi ko čovjeku da ostane bez pamćenja. Znači, ti si pogubio konce. Ako narod ostane bez pamćenja, narod je pogubio konce. Nekako zna gdje hodaš ako ne zna šta je bilo. Moramo se boriti da naš narod zna šta je bilo da bi znao gdje hoda. A nama je taj dio potpuno izbačen i protumačen kao da je to demokratija. Bila, mi smo tolerantni, nema to veze, mi smo otvoreni, mi smo širokogrudi. A to što oni pamte svoje, i veliko Hrvati i veliko Srbi, to biva nema veze, mi smo bolji od njih jer smo tolerantni. Ne može se sa stvarima od egzistencijalnog značaja graditi tolerancija. Znači, od tog zavisi naš opstanak. Šta je mene briga za njih? Mene je briga za nas, mene je briga za moje dijete. Mene je briga da moje dijete ne doživi sudbinu kako su doživljavala Košcova djeca, čuli ste, iz Podrinja, kad je pronašao 4 sestre i brata. Pobijena djeca. Kako? To? Pa tako što ćemo mi ganjati svoje prioritete. A ko je isto? To je pamćenje, ono što smo rekli, kako bi bilo da smo mi mogli posle Drugog svjetskog rata pamtiti, kako bi naše žrtve bile manje. Da je svaki Bošnjak imao zakopanu pušku. I da je svaki Bošnjak znao da nešto što se ponavlja 9 puta ima šansu da se ponovi i 10. put. A mi opet nismo naučili da ono što se ponovilo 10 puta ima šansu da se ponovi 11. put. Dakle, borba za istinu je glavna borba. I ja se nadam da će ova sjela koja ste vi pokrenuli biti začetak nečega što treba da se proširi cijelim bošnjačkim narodom. Ali upravo na način da nije suština da vi dođete, nego je suština da vi djecu dovedete. I suština je da se društvena zajednica stane iza toga. Mislim da Zenica, koja nije džaba Zenica pa ko Zjenica Bosne, ima, za razliku od nekih drugih čaršija, ima taj moralni, vjerski, patriotski kapacitet da odavde ta priča krene prema drugim krajevima. Odnosno da ovdje ta alternativna, kako kažemo, škola kulture pamćenja bude začeta, jer, pazite, mnogo ima pozitivnih stvari. Sad ja mogu redat, bilo Bosni i Hercegovini, što se kaže, omča oko vrata da nestane i kod država. Pa je bilo to i posle Drugog svjetskog rata, da ne ulazimo sad u historiju, ali bilo i sad. Pa je odbranjena. Pa da nije bilo armije, ne bi bilo Bosne. Pa imaju ljudi koji pamte. Pa da gledamo samo aspekt vjerske renesanse kod nas, koliko je otvoreno medresa i tako dalje, ljudi koji čuvaju sad kičmu našeg identiteta, sve su pozitivne stvari. Ima mnogo pozitivnih stvari o kojima se može pričati. Ali mi moramo se učiti da budemo uvijek kritički, pomalo nezadovoljni, da gradimo nešto što je bolje.
Jer ako ne budemo tako radili domaćinski prema narodu, onda će nam se narod zapustiti. I ono što je bilo na koncertu Lepe Brene jeste zapušteni narod. Jer da smo mi imali kapacitete da narod odgajamo kako treba, trebala je biti najveća moguća sramota za jednog Bošnjaka da ide da sluša pjevaljku koja je zabavljala četnike dok su ubijali Bošnjake. To je jedan kroz jedan, to je logika. Stvari, ko zna, možda su do ove granice i do ove tačke dovedene da bismo shvatili da moramo potpuno korijenito mijenjati svoj društveni i narodni, dakle, sistem, jer ako pustimo da ovo prekrajanje istine ide u pravcu da smo mi teroristi, da smo mi ovakvi, da smo onakvi, neće valjati. Mi imamo puno pravo ko narod da, što se kaže, prave kičme uzdignutog čela svakom pogledamo u lice i da tražimo to što treba da tražimo. Dakle, šta treba da traži danas Bošnjak? Ukidanje četničkog ravnogorskog pokreta, hapšenje terorista, zaštitu povratnika. Ne možemo mi živjeti svoju priču u jednom krugu, a danas je šta briga za Bošnjaka povratnika. Pazite, moja kuća se brani u Podrinju i moja kuća se brani gdje se brani kuća povratnika. Moje dijete se brani kad se brani djeca iz Konjević polja. A mi smo ko narod prepustili da ono šatorsko naselje bude prije 2 godine, da ta priča iz Konjević polja ili Vrbanjaca gdje se ne da nacionalna grupa primjeta bude Bejagi, to je njihovo. Ma nije njihovo, to je više moje bola neg njihovo. Jer se Zenica brani tamo, Sarajevo se brani tamo. I taj koncept općenito mislim da moramo mijenjati. Ja znam, i evo tu ću i završiti, da možda ova priča je poteška, ali mislim da je lakše živjeti u borbi nego živjeti u letargiji. Lakše je živjeti ako ti znaš da pred sobom imaš neke ciljeve koji su časni, a nisu ostvareni, nego prepustiti sve da teče tokom sudbine i da neko drugi određuje. Nema ko šta drugi određivati i odlučivati u naše ime. I nema nama šta ko drugi pisati historiju nego mi. I to je poruka. Dakle, neće oni, nek ćemo mi. A mi smo pustili da neko drugi. I gledaj šta smo doživjeli, da neko drugi nama piše tako kako piše. Dakle, naše su obaveze, pa nek svako od nas ili od vas odvoji, evo koliko je odvojio da dođe na ovo predavanje. Idući put, idemo korak dalje, idemo dovesti nekog na ovo predavanje. Za 5 predavanja idemo u salu Bosanskog narodnog pozorišta da bude 500 ljudi i da se to širi, ako Bog da, Bosnom i Hercegovinom. I da ovo bude jedan procvat i jedan behar novog patriotizma. Jer smo mi razumeli da je patriotizam Bejagi seljakluk, to nema veze, to seljaci se bave patriotizmom. Nije istina. Pitaj Francuza, pitaj Španca, pitaj Britanca, pitaj Turčina koji je išao u Tursku, vidio je. Znači, patriotizam je najljepše moguće osjećanje koje čovjek može imati. I treba sa Bosnom, s Ljiljanima, s ovom našom pričom da živimo svaki dan, a nije da živimo ilegalno pa se sabiremo mimo javnosti. Dakle, ova priča mora da preplavi slobodni dio Bosne i Hercegovine, kako bi sutra preplavilo cijelu Bosnu i Hercegovinu, kada ako Bog da bude ukinuta Republika Srpska i ukinuti entiteti, i to se prema nama valja, i zato sve ovi belaji. Jer oni znaju, i to eto da kažem, da kroz presudu Svjetskog suda pravde, kroz presude Haškog tribunala je vareno, pečeno, samo da se digne rampa i da se ukidaju entiteti slovom zakona, i zato sve ovo i traje. Što znači, mi smo odgovorni koliko ko može za nastavak ove priče, a u nastavku te priče ne treba niko da bude komotan i da bude nezainteresovan, jer ako ne budemo mi sami od sebe zainteresovani, doće ti on na vrata da te zainteresuje, ko što je došao sad u Sarajevo. Vi se sjećate, 92. godine bili su islamski fundamentalisti, ko što sad imaš ove takozvane vehabi i tako dalje. Pa onda ispade islamski fundamentalisti su bili oni što su pobijeni po masovnim grobnicama. Sve su islamski fundamentalisti. Dakle, oni prave jednu podvalu da bismo mi bili nezainteresirani. Mi treba da guramo i ganjamo svoju priču,
koju znamo i početak i kraj te priče i da tu priču koje jedno najljepše moguće sjeme zasadimo da raste, ako Bog da, taj Ljiljan u svakoj kući i da svaki Bošnjak kad ustane ugleda Ljiljan i ugleda Bosnu i Hercegovinu namjesto što ugleda lepo Brenu, TV, Pink i ostale budalašte.